Dodik danas ne miruje. Nakon bure u predsjedništvu govorio je na tribini u Beogradu pod nazivom Inckov zakon, kraj Srpske ili raspad Bosne. U svom monologu još jednom je spomenuo odcjepljenje. Nije propustio izvrijeđati Valentina Incka, ali i još jednom podcrtati da Bosna i Hercegovina nikada nije postojala, te da Bošnjaci nisu Bošnjaci, nego samo Muslimani. Ipak, historija i stoljetno postojanje Bosne i Hercegovine i Bošnjaka, dobrih Bošnjana, ne mogu se brisati i umanjivati na takozvanim i samoprozvanim naučnim tribinama. Pogledajte i poslušajte Dodikov govor. Mučno je i pokušati ga prepričati. Bosna i Hercegovina je eksperiment međunarodne zajednice i nikada nije bila predmet dogovora u Bosni i Hercegovini strana. Ako se izuzme ono što je dogovoreno, navodno dogovoreno u Daytonu, to je više bilo pod pritiskom trenutka. Znači, ne postoji visoki predstavnik međunarodne zajednice, ni formalno, ni suštinski. Postoji visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini strana potpisanih se desiti. Ovo što se sada dešava vezano sa uvođenjem Šmita, u suštini, bukvalno nije ni karikiranje. Čovjek je ušao iz Dubrovnika, ušao u Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovini, digao ruke i rekao ja sam sada visoki predstavnik i sada on glumi nekog visokog predstavnika koji nema legitimitet. Jer nije imenovan čak ni uz male zahtjeve koji su tražene, to je da bude potvrđen rezolucijom, naravno, Savjeta bezbednosti. Mislim da je ovdje riječ primarno o nametnutom zakonu, a ne samo i sadržine. Oni su i kreirali sadržaj da bi se na međunarodnom planu mi dodato satanizovali i da ne bi mogli imati relevantnu odbranu. Malo mi kome možete objasniti da je recimo neka priča o negiranju genocida negdje prihvatljiva, nigdje. Na stranu da je o Srebrenici, sve to znamo i stalno govorimo, nije progovorena ni jedna riječ 5 godina nakon sukoba, tek onda kad je to trebalo da se nađe neka tačka fokusa u kojoj će se okupljati muslimani kao nova konstituisana, odnosno bošnjačka, kao nova konstituisana nacija koju naravno bez mita, neke vrste mita i nema, onda se nažalno krenulo sa pričom eto Srebrenice. Može li Bosna ili ne može? Dakle, ja mislim da ne može. A mislio sam nekada može. I pokušao nešto da uradim na tom. Ja sam mislio da mi treba da ispoštujemo Daytonski sporazum i da svako u tome se ponaša onako kako tamo piše. Jer moja politika je bila uvijek dajte slovo Dayton. Poštujemo slovo Daytona, ima neka šansa. Ovaj eksperiment sa duhom Daytona je nas doveo do toga da sam ja potpuno uvjeren da Bosna i Hercegovina nikako ne može. I da neće ni moći. I da se tu vjerovatno kroz istoriju gura ili traga ili budućnost traga se za nekim događajem koji će biti inicijalna kapsa da to sve propadne. Ja radim protiv ovakve Bosne i Hercegovine. Ono mi ne odgovara, ljudi. Ne odgovara srpskom narodu. Ono što se kreće i kud se kreće Bosna i Hercegovina ne prihvatljiva za Srbe. Neprihvatljiva. Nama je bila prihvatljiva ona kako je napisana u Ustavu. Možemo da se vratimo na nju još uvijek. Nisam siguran da možemo. Ali ovo kud se kreće, ovo više vodi ka raspadu nego ka nekome očuvanju Bosne i Hercegovine. I neće Republika Srpska nestati. Ne može da nestane. Ovaj sadašnji Šmit, on ne može da bude prihvatljiv. Molim vas, nemojte ga nazivati ovdje u Srbiji visoki predstavnik. On nije visoki predstavnik. On je lažno se predstavlja kao visoki predstavnik. On je čovjek koji je nelegitiman. Nemojte mu davati tu legitimnost. U medijima u Srbiji vidim da se često pominje termin visoki predstavnik. Nije tačno. Nije tačno. Nemojte lagati. Jel nije tačno? On nije visoki predstavnik. On blefira da jeste visoki. On glumi da jeste visoki predstavnik. Uvjeren sam u postojanje Republike Srpske, uvjeren sam da će Republika Srpska jednog dana u stvaranju minimalnih međunarodnih političkih konstelacija biti nezavisna država, da Bosna i Hercegovina nema šansu, da Bosna i Hercegovina ni masovnom operacijom, vojnom i političkom koja se i financijskom koja se dešavala u prošlosti nije uspjela da živi. Bosna i Hercegovina je jedan ozbiljan koncentracioni logor. Ozbiljan koncentracioni logor. Na kraju krajeva nije ni Biden nešto što će dugo trajati, evo ima mandat još 3 godine pa ćemo sačekati. Možda se pojavi neki novi Trump. Ako se pojavi neki novi Trump u prvoj godini treba proglasiti nezavisnost Republike Srpske i onda će biti dalje.